أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكون زهر الله سبحانه وتعالى صلوات على رسوله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo i cijene sestre, kako ste već čuli, tema večerašnjeg našeg predavanja jeste kad zlo postane dobro, a dobro postane zlo. Mi ćemo večeras inšallah pokušati uz Allahovu pomoć tretirati aktualnu problematiku društva u kojem mi živimo s posebnim akcentom i s posebnim naglaskom na moral, dakle na moralni i, hajde kažemo, duhovni aspekt ljudskog života. Svjedoci smo da živimo u vremenu poremećenih mjerila vrijednosti, u vremenu srušenog morala, moralne anarhije, u vremenu fesada i općeg nereda. Kako je to opisao Kur'an? Allahu la fesadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Pojavio se fesad, pojavio se metež ili nered i na kopnu i na moru zbog onoga što ljudi rade. Dakle, živimo u vremenu kada je zaista dobro postalo zlo, a zlo postalo dobro, to ćemo objasniti. Meni se čini da je to ipak najbolje objasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg smo i često puta citirali i spominjali i koji je zaista danas aktualan, kada je rekao svojim ashabima šta ćete raditi kad se žene odaju u ludu, a omladina ogrezne u čovci i kocki. Pa su ashabi pitali, zar može doći tako vrijeme, ja Rasulallah, a on je odgovorio, može i gore. A oni su pitali, zar može biti gore? Pa je rekao, može, kad ne budete naređivali dobro, a zabranjivali zlo, doći tako vrijeme. Pa su pitali, a zar može doći vrijeme tako da muslimani, kojima je farz da naređuju dobro, da se bore za te istinske vrijednosti, da ih promiču na sve dozvoljene načine, kako ih naučio Islam. Dakle, obaveza im je, ali će doći tako vrijeme da neće naređivati dobro, zabranjivati zlo. Pa je poslanik sada rekao, može doći i gore. Kad su pitali zar može biti gore, rekao je poslanik sada, može, kada ono što je dobro budete smatrali zlim, a ono što je dobro budete smatrali dobrim. Pa su pitali, ja Rasulova, zar može doći tako vrijeme, kada čovjek kome Allah podario razum, kome je podario sve mogućnosti, dao predispozicije da bude halifa, da bude zastupnik Allahu na zemlji, da upravlja svim blagodatima i da koristi sve blagodat koje je Allah podario i uspostavi pravdu na temelju Allahove objave, zar može doći u takvo stanje, u takvu poziciju da dobro smatra zlim, a zlo dobrim? Pa je rekao, opstavno srne, može i gore. A zar može biti gore, ja vas ova pitao se sam, može, kada budete naređivali zlo, a zabranjivali dobro, onda se ni vaši najpametniji ljudi, dakle i najumniji ljudi, neće moći se naći u takvom vremenu. Meni se čini da mi upravo, braćo i sestre, živimo u takvom vremenu i smatram našom obavezom da ukazujemo stalno na anomalije, na devijacije u društvu, jer smo ummet, kako sam rekao, kome je farz naređivati dobro, a zabranjivati zlo. Daleko bi nas odvelo ako bismo sada nabrajali sve te devijacije, sve vrste devijacija u današnjem društvu koje nazivamo modernim društvom. Ja ću samo spomenuti neke kako bi nas to uvelo u našu temu. Dakle, ovo se prije svega odnosi na muslimane i muslimanke. Kad govorimo o tim devijacijama, zašto? Zato, braćo i sestre, što je zaista situacija simptomatična i zabrinjavajuća da mnogi muslimani i muslimanke koji se deklarišu tako i koji izvršavaju neke obaveze vjerske, dozvoljavaju i smatraju normalnim sve te anomalije koje se nas pojavljuju u društvu. I to je svoje osnovno presedan, ja bih rekao. Zašto? Pa zato, ako uzmemo u obzir da smo mi pripadnici, odnosno sljedbenici Islama, sljedbenici Kur'ana i Sunneta, koji te pojave o kojima ćemo govoriti smatra apsolutno nenormalni, neprirodni, onda je čudno
bitno kako musliman koji i muslimanka koji slijede islam i koji se deklarišu tako, kako mogu i kako dozvoliti sebi da to shvate i primate kao normalno. A kamo da podržavaju one koji to žele da legaliziraju i da to uvrste u nekakve društvene vrijednosti. A znamo da je Allah Dželešanuhu objavio u Kur'anu zbog ovih stvari, zbog ovih poruka i zbog ovog nemorala koji se danas širi poput kuge u našem društvu, Allah je najgorim kaznama kaznio prijašnje narode. Samo ćemo uzeti moment neke stvari. Mi vidimo da se prostitucija u našem društvu, dakle u našem državi, u našem okruženju, koje je većinsko, koje su muslimani većinsko stanovništvo, dakle prostitucija je našla svoje mjesto, nažalost, taj grijeh, to zlo, taj nemoral koji Kur'an, koji Islam tako i toliko osuđuje i propisao je čak posebne kazne i na dunjalu, a kamo li na ahiretu, za one koji se time bave. Međutim, ta prostitucija je postala zanat jednostavno, postala je zanat koji se danas dozvoljava, odobrava i koji želi da se legalizuje u ovoj državi. Mi smo na pragu takvog jednog sramnog zakona koji će biti donesen u našem parlamentu. Zatim, ne samo prostitucija kao zanat, nego blud, kao porok, kao nemoral. Kao nemoral toliko se širi među našom omladinom i toliko je već rašije među omladinom da je to zaista bolno, žalosno i teško je vidjeti. Teško je vidjeti, mislim da nema muslimane muslimanke, kada prođu ulicama Sarajeva, bilo kojeg našeg drugog grada, pa vide te nemoralne mladiće i djevojke, to su naši sinovi i naše kćeri koje na takav način demonstriraju taj savremeni džahilijet, svoju udaljenost od vjere, svoju udaljenost od morala, da se zaista normalan čovjek, a posebno musliman, mora zadržavati na tim. Zatim, homoseksualizam kao jedna anomalija koja je Allah Dželešanu uništio čitav jedan narod, lutov narod koji se bio prepustio tom grijevu, dakle zbrisanje sa lica zemlje i tako i mnoge druge stvari. Zatim, reklame, vi vjerovatno ste vidjeli svi u Avazu, u bilo kojim drugim novinama i časopisima, one reklame, ne znam samo što reklamiraju i što hoće time da kažu, dvoje djece, djeca su to, možda po dvije godine imaju u donjem vešu na plažu, zagrljeni i duže se usta pod onim suncobranom, to je reklama. Zatim, imate vruće telefone, odnosno ovu hotline liniju na našim televizijama, na svim kanalima, i to više nije posle 12 sati, to je na OBN-u, to je na Vogoši, televizija Vogoša, to ima svako, u toku 24 sata ima takve reklame. Zatim, da ne govorimo o muzičkim trendovima, o muzičkim, modernim trendovima, nekakva hip-hop muzika, pokret koji je pun pornografije, čiji je sadržaj pun pornografije i zaista čovjek sam kad uzme da čita, uzmite samo, ja sam došao do samo nekoliko stihova od nekakve grupe Skroz. Tako mi je Allaha, čovjek sam kad čita te stihove, kad čita te nekakve stihove, te pjesme, stidi se, nek nema nikoga u društvu, nek je sam, izgražava se na tim, a da ne govorimo o tome da se to, kad ta grupa ili slične grupe imaju svoj koncert u našim gradovima, to se smatra kulturnim događajem, barem sedmice, bar ako ne mjeseca, kad imaju takve koncerte. O filmskoj umjetnosti i tome da je ta umjetnost doživjela i dotakla dno nemorala, ne treba ni govoriti. Zatim droga, modni trendovi koji, tako mi je Allaha na takav, ali govorimo dakle s tom muslimankama, koji na jedan prostački način vrijeđaju ženu kao ličnost. Vrijeđaju ženu kao ličnost, a posebno kao muslimanku. Jer mnogo je onih koji pripadaju islamu, a koji su dozvolili da budu obični predmeti, koji su stavljeni na raspolaganje kao pokusni kunići raznoraznim djelosvjetskim nevjerničkim modnim kućama koji iskorištavaju i zarađuju preko njih novac. Zatim mito, korupcija, nasilje i tako dalje.
Dakle, nemoral u svakom pogledu, nije to samo nemoral u seksualnom pogledu, nego nemoral u politici, nemoral u ekonomiji, nemoral u svim mogućim društvenim odnosima. Zato kao posljedicu, braćo i sestre, imamo srušene porodice, srušene brakove, izgubljene porodice, omladinu koja je do juče bila na braniku vjere, domovine i časti i koja je, ja slobodno mogu kazati, položila ispit u protekloj agresiji, srbočetničko-ustaškoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu i na islamu muslimanom i prostorima, danas na jedni i vrlo lagak način biva odvedena sa puta islama, biva odvedena u zabludu i luta bez ikakvog cilja. Zatim tu su raznorazne bolesti, neizlječive bolesti, za koje nema lijeka. Zatim, zbog ekonomskog i političkog nemorala, tu je bijeda i siromaštvo. Bijeda i siromaštvo, zatim sve veći procenat suicida, odnosno samoubistava koji se pojavljaju u našem društvu među muslimanima. Sve to dakle govori o jednoj općoj sliki koja je našeg društva, koja je u znaku nemorala. I ono što je žalosno jeste da se mnoge od tih pojava dakle smatraju sasvim normalni i smatraju se nekakvim vrijednostima. U čemu je problem, braćo i sestre? Problem je kad musliman i muslimanka te stvari pođu shvatati normalno i prihvatati. Čak neki ne smatraju normalni, ali ako ih pođu tolerisati, ako ih pođu prihvatati, tu nastaje pošus. Zašto? Zato što islam sam po sebi i što šehadet kojega smo posvjedočili, što la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah u sebi nosi poruku, između ostalog poruku morala. I on nužno obuhvata i ibadet, odnosno vjeru. Svjedočenje je da nema Boga osim Allaha. Našu potvrdu i obavezu da ćemo se pokoravati Allahu dželešanu. Ahlak također, to je nužnost imana, nužnost našeg šehadeta. Zatim, zakonodavstvo, odnosno prihvatanje Allahovog šerijata kao jedinog zakonodavstva za nas važeći i zatim civilizaciju, odnosno civilizaciju islamsku, sve to skupa znači la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zapadno društvo i te devijacije koje se pojavljuju u zapadnom društvu jesu anomalije, jesu abnormalne, međutim u jednu ruku nije toliko za nas zaprepašćujuće što oni to rade. Zato što savremeni džahilijet, koji je utemeljen na zapadnoj civilizaciji, nije načisto, mi to znamo, nije načisto oko samog pojma morala i njegove definicije, kao što nije načisto oko definicije slobode i ljudskih prava. Oni su svoje vizije i svoj pogled zasnovali na nekim idejama njihovih sociologa i psihologa kao što su Durkheim, Freud, Marx i tako dalje. A šta su oni kazali za moral? Moral je izmišljena stvar. Moral nije suštinska odrednica čovjeka. Moral kao takav po njima nije suštinska odrednica čovjeka. Ona je izmišljena i naturena izvana čovjeku. Zato je to stega za čovjeku u slobodu. I treba je se otarasiti i treba je se osloboditi. Za razliku od tog nakaradnog shvatanja, islam nas uči da je moral sastavni dio ljudskog bića. Čovjek je u svojoj suštini moralno biće. Kako kaže Kur'an, وَنَفْسِمْ وَمَنْ سَوْوَانَا فَأَلْهَمَهَا بُجُورَهَا وَتَقُوَهَا. Allah se pune dušom i onoga koji je, i onim koji je stvorio i koji je put dobra i put zla pokazao. Put dobra i put zla pokazao. Znači, čovjek ima dvojaku prirodu, ima mogućnost da radi, njegovo djelo koje radi može biti dobro i loše. Čovjek nije hajvan. Hajvan što god da uradi, kako god da se ponaša, ponaša se u skladu sa svojom prirodom, sa svojim prirodnim instinktom po kojeg je Allah zašto stvorio. Međutim, braćo i sestre, nije samo suština u tome. Danas ipak svi normalni ljudi, bez obzira koji veri pripadaju, tvrde da postoji dobro i loše, da postoji istina i laž, da postoji djelo koje je moralno i nemoralno. Međutim, suština je u čemu? Suština je u tome ko određuje,
Ko određuje šta je dobro, a šta je zlo? Ko određuje šta je dobro, šta je zlo? Ko može i ko ima pravo kazati ovo je zabranjeno, a ovo je dozvoljeno? Ovo je istina, ovo je laž, ovo je dobro, ovo je zlo. Muslimani kažu da je to Allah subhanahu wa ta'ala, da on određuje mjerila dobra i zla. A oni koji obožavaju lažna božanstva, mimo Allaha dželešanu, kažu da ta mjerila mogu određivati kolektivna svijest. Jednostavno nešto je u društvu danas dobro, a sutra kada dođu nove generacije, to će biti zlo za njih. I oni ga reče, ili korist, čak obična, čisti pragmatizam. Ako imamo korist od neke pojave, makar se ona zvala alkoholizam, makar se zvala homoseksualizam ili prostitucija, ako društvo od toga ima korist, on materijalnu korist, mi ga usvajamo kao dobro. Usvajamo ga kao dobro. To je problem. E tu leži odgovor zašto je zapadni čovjek zapao u moralnu krizu. Jer duhovna snaga i moralne vrijednosti, duhovnu snagu i moralne vrijednosti, zapadni čovjek ne crpi iz božanskog izvora, iz Božje objave. Zato homoseksualac nema grižnje savjesti što to radi. Jer mu je tako objašnjeno, to je njegova sloboda, to je njegovo pravo. Zato prostitutka, jer je to njen posao i zanat, ona tako zarađuje svoj hljeb. Nema grižnje savjesti. I ne samo ta vrsta nemorala. Zato bijeli čovjek na zapadu ubija crnog čovjeka. Zato rasizam u zapadnoj civilizaciji kao vrijednost. Zato što taj bijeli čovjek smatra sebe boljim od ovog crnog i bez imalo grižnje savjesti ubija onoga koji je druge boje. Na kraju, zato sav svijet, braćo i sestre, taj zapadni svijet, je bez imalo moralne odgovornosti posmatrao kako se muslimani kolju i ubijaju, kako se muslimanke obešćašćuju na jedan najsvirepiji način na ovim prostorima, a da nije uopšte reagovao. A da nije uopšte reagovao. Naprotiv, čak su imali toliko snage da spriječe, da se branimo, da obranimo svoje ljudska prava. Zašto? Jer je njihova deviza nešto što je najnemoralnije do sad proisteklo iz ljudskog uma, a to je cilj opravdava sredstvo. Da li to bio politički i ekonomski cilj i bilo koji drugi cilj? Do našeg cilja mi ne biramo sredstva. Mi ne biramo sredstva. Zato su počinili takav moral. I često puta kod našeg naroda, zato što su nam oni bili komšije, kad ljudi govore, stari ljudi i žene kažu, kako i nije stid. Kako i nije stid. Ali je ovdje problem nerazumijevanja tog morala, čak od strane onih muslimana koji tako kažu, kako i nije stid. Ko je njih učio stid? Ko je učio one koji ne vjeruju Allaha da se stide? Kad oni ne znaju šta je to. To za njih nije nikakva vrijednost. To za njih nikakva nije vrijednost. I oni nemaju tih normi. Znači, zadovoljiti strast. Imam priliku da zadovoljim strast. To su njima mjerila. Ruši sve barijere da bi to ostvario. Politički i ekonomski interes. Ostvari, laži, ubijaj, potvaraj, uništavaj, siluj, protjeruj. Nije bitno šta ćeš uraditi, važno da ostvariš svoj cilj. Zato je za njih stid suvišna stvar. Zato je kod njih ljubomora mahana. Vi ste vidjeli na televiziji, oni svojim forumima kad govore o nekakvoj ljubomori, kad u novinama pitaju određene javne ličnosti o ljubomori, jeste ljubomori, kako ću ljubomora? Šta to znači ljubomora? Naravno, nisam ljubomora. Ni na ženu, kako se oblači, kako se nosi, kako s kim izlazi, s kim se druži, kad dolazi kući, došla, ne došla, ja nisam ljubomora. Ni na majku, ni na čerku, na koga. Zašto? Allah nam to objašnjava u suri Jusuf. Kada je onaj čovjek zatekao svoju ženu sa Jusufom, a neki sa nama, on nije znao što su oni radili, nije su ništa radili, su počinili glupu, su počinili zinalu. Međutim, sve su prilike upućivale na to. Kompletna situacija govori da jesu nešto uradili. Uradili, ja sam zatekao svoju ženu samu sa drugim čovjekom. Kako reaguje taj čovjek? Na kraju kaže, Jusufu, ali da mi kaže. Jusufe, nemoj ti od me, pusti to, zaboravi tu stvar. Kao da se ništa nije desilo. Kao da to nije njegova žena. Kao da je to krpa, kao da je to neki predmet, potpuno nevažan i nebitan. Međutim, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o kazni za blud,
I kada je govorio o odvratnosti tog grijeha, šta je rekao sad ibn Ubade? Ashab Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi Allaha ja Rasulullah, kada bi ja zatekao svoju ženu sa drugim čovjekom, ja bi ubio jednu i drugu. Pa su ashabi pogledali njega, zašto se ubacuje prije što sad završi svoj govor? Kada sam se nas, zašto se činite njegove ljubomore? Ja sam ljubomorniji od njega, a Allah je ljubomorniji od mene. Zašto se činite ljubomore jednog muslimana koji voli moral, koji želi da sačuva te Allahove granice, koje Allah je Dželešanu uspostavio? Zašto oni ne poštuju ugovore? Zašto ne poštuju ugovore? Nikada! Zato što Allah za njih kaže, za jerukuhuna fi mu'minin illa mora dimme. Oni prema vjernicima neće ispoštovati ni rodbinske veze, ni bilo kakve ugovore. A vi znate koliko su mi s njima dogovora i ugovora potpisali. Nikad ih neće ispoštovati. Osim kad odgovaraju njihovim interesima. Ako će prosto ispoštovati, ostvariti svoj interes, pragmatični, onda će oni potpisati takav ugovor. Međutim, braći i sestre, u islamu nije tako. U islamu Allah propisuje zakon, Allah propisuje određuje moralne norme. Zašto? Zato što je Allah gospodar naš. Zato što se Allah stvorio. Zato što Allah Dželešanu nas bolje poznaje od nas sami. Zato što Allah Dželešanu je milostivi gospodar koji nam želi samo dobro, želi nam samo uputu. Na krajeva, ako nas neko pita zašto nas je Allah stvorio, nema drugog odgovora ni boljeg odgovora. Zato što nas voli. Zato što Allah hoće da spoznaš istinu i da zaradiš pokoravi sa Allah Dželešanu u vječnu nagradu, vječni džennet. Čak kada bi čovjek bio dobronamjeran, kada bi bio pragmatičar kao zapadni čovjek, opet ne bi mogao odrediti nikakav dobar zakon, a da ne bi napravio promašaje i propuste za kompletno društvo. Allah će li što bi odredio te norme i te zakone. Ako pogledamo islamski moral, vidjet ćemo da je on povezan sa prvim onim ugovorom kojega smo mi kao muslimani dali, odnosno sklopili sa našim gospodarom. Kada smo izgovorili šehadet, kažu mišljeni, وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ إِذْ كُنْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. I sjetite se Allahove milosti koji vas je obasuo i zavjeta koji vas je obavezao kad ste rekli slušamo i pokoravamo se. Dakle, izgovarajući šehadet La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to je zavjet u kojem je sadržano naše obećanje Allahu Dželešanu se pokoravati kome? Njemu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ne postoji, braćo i sestre, druga veza i drugi način da se sačuva ljudska ličnost osim te nebeske veze koja nas čuva od svih loših uticaja i onih iznutra, naših strasti, onome što ćemo teži naša duša i dakle, to nas usmjerava i vodi. Stalna misao, stalna veza sa gospodarom svjetova. Ne da nam da skrenemo sa tog puta. Ne da nam da skrenemo sa puta istine, sa puta morala, sa puta istinske vrijednosti. Ali od vanjskih uticaja, od raznih ideja, ideologija, raznih demagoga koji danas prosipaju i trabunjaju nama o nekakvoj savremenosti govore, o nekakvoj demokratiji, o nekakvim svim pravima i tako dalje. Kur'anska objava, zatim, tu vezu moramo još više jača i učvršći. Allah Dželešanuhu kaže, inna Allahe jesmuhu bil adli, wal ihsani, wa itai bil kurba, wa jenhani fahšai, wal ukri, wal baku. Allah naređuje šta? Pravednost, dobročinstvo i čuvanje rodbinskih veza. Kažu sam slučenjaci da ove tri riječi, odnosno ove tri naredbe, Allah Dželešanuhu nije izostavio ni jedno dobro da ga nije spomenuo. Pravednost, dobročinstvo i čuvanje rodbinskih veza. U tome su sadržana sva ostala dobra djela, sve ostale vrijednosti. A zabranjuje razvrat i zlo i nepravednu primjenu sile, zabranjuje zlum, zabranjuje nepravdu. U te tri stvari kažu Allah Dželešanuhu je zabranio sve loše stvari, sve moguće devijacije. Kako onda braće i sestre muslimani i muslimanka mogu da se ponašaju suprotno ovim pravilima? Kako onda muslimanka može izići na televiziju i otkrivati svoje tijelo i nuditi ga kao jeftinu robu, a tvrdi da vjeruje u Allaha Dželešanuhu. A ništa nema sa islamskim moralom i sa islamskim ahlakom. Za razliku od zapadne civilizacije, islam potencira ovaj stil o kojem smo govorili. Zašto? Zato što je on urođen. Vallahi, braćo i sestre, to je urođena osobina kod čovjeka. Allah Dželešanuhu kad govori o Ademu i Havu, koji su počinili grije u džennetu, nikoga nije bilo kad su učinili grije.
Allah zabranio jednu bošku, nije bitno kako se ona zvala i koji je to plod bio. Važno su prekršili tu zabranu. I kad su okusili te oči, šta se šta im se ukazao? Stina nema mjesta. Stina, za koja prije toga nisu znali. Pa su osjetili taj stid. Taj stid niko i nije vidio osim gospodar svjetova. I počeli se pokrivati čime? Džennetskim licem. Džennetskim licem. Dakle, Allah je osnovu govori o tom urođenom stidu kod našeg praoca i našeg pramajnika. Zatim kad govori o onoj čerki pobožnog čovjeka, neki kaže to je Šuajb alejhis selam, kada je Musa alejhis selam napojio njegovu stavu, pa sjeo u hlad da se odmori, a one otišle kući i kazale babi o čemu se radi, koji je napojio stoku, jedna od njih je došla, je i otac spremio da dođe, da ga pozove u njegovu kuću, da ga ugosti. Šta kaže Kur'an o tome? Pa dža etu ihda huma tamši ala istihya. I dođe jedna od njih njemu u salu, stidljivo. Stidljivo, oborila pogled i čak je skoro glas, ne čuje, neće da ton svoj poveća zbog stida, zbog morala, poziva ga i tu sa udaljenosti i kaže, ne, nisam ja došao da zovem nego me otac spremio. Otac me spremio, jer on ne može, stari ne može doći, a nema nikog drugog, nema muške djeci. Allah će govoriti o stidu, zatim u nas kaže, stid je lijek, ali je još ljepši kad je kod žena. Stid je lijep za svakoga, ali je posebno lijep, posebno je to ukras ženske duše. Vjernice i muslimanke koja treba da se ukrasi s tim stidom, to treba da je njena vrijednost. Svako muslimanke, posebno muslimanke. Čak kršćani, vjerovatno ste čuli za Antuna Handija, koji je poslije pada Turske, putovao Bosnu i opisivao je dakle, stanovništvo, kako živi, čime se bavi, šta radi, šta je rekao? Lako je primijetiti u Bosni i napraviti razliku između muslimanki i kršćanki. Muslimanke su čedne, poštene, stidne. To je njihovo odličje. Dok kršćanke nisu takve. Dakle, jedan kršćanin to primjećuje tu vrijednost. Danas, nažalost, ni Antun Handi, ni bilo koji drugi ne bi mogao primijetiti veliku razliku između muslimanki i one koje to nisu, osim onih kojima se Allah dželešanu usmilovao. A zaista je malo. Dakle, to je ta vrijednost islamska na koju islam posebno stavlja. Zatim, islam to Kur'an povećava i pojačava tu moralnu vezu kroz odnose prema roditeljima. Pogledajte kako Kur'an govori o odnosu prema. Ta veza se danas potpuno izgubila skoro. Potpuno se izgubila i zaista čuvanje porodice, familiji, poslušnost prema roditeljima, prema ocu, prema majci, danas je postalo nešto što potpuno se izgubilo iz islamskih života i islamskih porodica. I to je ono što se žali mnogi roditelji. Čak nas je djeca vršena svoj roditelj. A vidite što kaže Allah što. Ova sajna je insana bi uvali deji. Mi smo naredili čovjeku da bude poslušan prema roditeljima. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amina ishkur li wal walidayhi. I posebno Allah naglašava odnos prema majci, pa kaže njegova majka ga nosi, a njeno zdravlje trpi. Ona ide iz slabosti u slabost do onog 9. mjeseca. Sve je slabija. Wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amina. I onda ga doji 2 godine, odbija ga nakon 2 godine ako je dojenje puno, potpuno. I onda Allah kaže, budi zahvalan meni i svojim roditeljima. Budi zahvalan meni i svojim roditeljima. Ako nema ovog prvog, ako nema zahvalnosti Allahu, tako mi Allah neće biti zahvalan svojim roditeljima. Neće biti zahvalan. Dakle, od naše odnose prema Bogu, od te veze i njene jačine i snage, zavisi naš odnos prema našim roditeljima. Zatim rodbinske veze, uža i šira rodbina. Na koliko mjesta prošli smo taj ajat, koliko Kur'an govori i upozorava na čuvanje rodbinske veze. To se sve kaže u jednom hadisu, rodbinska veza na jednoj strani, sira čuprije, a emanet na drugoj strani sira čuprije. To je ono na čemu stoji sira čuprije. Ko bude čuo rodbinsku vezu i ispunjava emanete, lako će prijeći preko sira čuprije na sudnjem danu. Zatim, politika. Allah je na svom mjestu kaže: "Wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl." A kada ljudima sudite, pravedno ih sudite. Allah ne kaže ako muslimanima sudite, nego ljudima, općenito svim ljudima. Bio on kršćanin, bio židov, bio budista, nije važno ko je. On je čovjek.
i ima da mu sudiš pravedno. Pravedno, a bit ćeš pravedan ako se budeš ponašao onako kako je Allah Dželešanu naredio i kako Allah zahtijeva. Muslimani kada su osvajali, mi smo rekli nekoći na promociji, mnogi kažu muslimani nisu bili osvajači, jer bili su muslimani osvajači, ali nisu ostali da se pustoš, ni pokolje, ni silovanja, ni genocide, ni bilo što od toga. U Bejdullah Tijerla, kada je osvojio Šam, odnosno današnju Siriju, kršćani pravoslavci su pristali da plaćaju džiziju onaj porez, ali su postali jedan uslov. Kazali su, hoćemo ako ćeš nas braniti od Rimljana, od katolika, ako nas napadnu. Nema problema, islamska država daje sva prava koja vam pripada i koja mi je Allah dao i mi ćemo vas čistiti od njih. Međutim, kada je čuo da je rimski imperator okupio veliku vojsku, da napadne ponovo da vrati, da povrati ponovo Šam od muslimana, u Bejdullah Tijerla je sakupio njih i kazao, mi vam vraćamo vaš novac. Ja ne garantiram, hoće vas moći braniti ili neće. Šta su rekli oni? Pa vi ste nama veći dobročinitelji nego oni koji su vjeri iste vjeri kao i mi, koji su kršćani. I većina nije primila islam. Poslanikova država sallallahu je bila utemeljena, osindatena na islamskim propisima. Danas se puno muti i govori na kakvoj demokratiji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svoju državu zasnovao između ostaloga i na međusobnom dogovaranju. Muslimani su itekako imali pravo, bilo ko od muslimana, bio obični vojnik ili ministar ili ne znam ko, ne samo je Bubekr i Omer koji su sjedili s desne i lijeve strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imali su pravo kada jedan muslimanski vojnik ne vojskovođa, da garanciju jednom neprijateljskom vojniku da je siguran, komandant nema pravo da to pobije. Ima da mu zagarantuje i slobodu i sigurnost. Međutim, sad se često puta govorio, tu šavi runi među nas, savjetujte novo ljudi, iako je bio Allah poslanik, iako se svakom družuje sa Allahom Džibrilom. Međutim, kada musliman koji se deklariše kao musliman odstupi od ovog morala u politici, šta se dešava? Dešava se da onda muslimanske države, kao što su danas arapski populacijom u svijetu, simbol nepravde i zuma. Da postanu simbol nepravde i zuma. I onda nas drugi kršćani židovi uzimaju kao loš primjer, kada pa vi ste muslimani. A tu nema ni i od islama. Nema ništa. Tu se nisu ni po vama u zakonu. Tu su zulumčari uzeli vlast u svoje ruke. Vlast i sude kako. Evo primjera. Kada je Nasir, ima jedna anegdota vezana za onog Abu Nasira, ili kod nas poznat kao Nasir, onaj Titin Jaran koji je sa njim osnovao onaj pokret nesvrstani. Kaže, ušao je jedan put u zoološki vrt sa svojim ministrima i vidio magarca u onom kavezu. Pa mu prišao i kaže mu, šta jedeš ti? Kaj jedem što mi daju. Šta piješ? Pijem što mi daju. Ja kad izlaziš me, kad mi pusti? Pa se okrenuo ministrima i kaže, kandidujte ga za člana parlamenta. Ovakav nam treba, meni ovakvi trebaju, koji izvršavaju narodu, nemaju svog mišljenja, nemaju svog stava, rade kako im ja kažem. Poslušni su, poslušni, dakle potpuni robovi. To islam traži, to je Allahom je potpuno suprotno islamskom propisu. Zatim, dakle, ekonomija, kaže Allah za kamatu, koja je direktno vezana za ekonomiju, koja je ta kamata koja danas uništava i guši ljude, ubijaju, ja i uvada dinamu da kumbaha radaru na vakemnja riba i kutu umirim. O vjernici, bojte se Allah, izuzmete od kamate, ako ste vjernici. Zatim govoreći o onima koji daju kredite ljudima, ali bez kamate, naravno, u islamu nema kamate, kaže, ako je taj čovjek u nevolji pa ti ne može vratiti, pričekaj ga dok bude imao. A još vam je bolje da mu oprostite ako ne može nikako. Ako je zaista pobjedila osoba, pa ne može ti vratiti kredit. Zašto? Zato što musliman želi da stekne Allahovo zadovoljstvo. To je ta vrijednost i moral koju on želi da usavrši, pokoravajući se Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, islam naređuje moral i uspostavlja moralne veze u porodici, u braku, u odnosima između muškarca i žene, u odnosima između muslimana i muslimana, između muslimana i nemuslimana, u ratu. Zato danas naturaju svima, ona šta hoće da vjeri. I niko se ne buni od naših ljudi, niti hoće da iziđe na televiziju da kaže istinu. Naprotiv, sinoć, naš predstavnik muslimanski, genijac, govori tako loše stvari, tako iznosi takve neistine i laži,
kao što iznosi većina muslimana, o nekakvim vehabijama koji su ovdje bili, o nekakvim spodobama bradatim koji su sigurno nanijeli nama zlo ovdje u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Sad se jedan koji je zbudio, prepušten i stupio. Gdje je moral islamski? Gdje je islamski moral? Jedna od vrijednosti islamskog hrabrosti je hrabrost, kad treba pokazati hrabrost. Ponos i dostojanstvo jednog muslimana. Tako oklevetati napast bez ikakvog dokaza. Šta će onda reći drugi za nas? Šta će reći nemuslimani za nas? Kad se tako ponavljaju, u ratu, tako mi Allaha, nije bilo silovanja muslimana, nego mi će se odvoći. Ne mogu ga dokazati. Ne mogu. Zašto? Zato što se mi smo bojali njih. I ne bojimo se nikada četnika i ustaša, niti bilo koji drugi protivnika islama, nego se bojimo Allaha dželešanu. To je jedna nebeska veza koja određuje kompletan našu ulogu u ovom društvu. I neće ga moći nikada dokazati, niti bilo kakav drugi zločin. Iako su bili napadnuti i izvrnuti takvom zločinu koji se ne pamti u modernom dobu. Ali ne uzraćamo istom mjerom. Nema ubijanja žena, nema ubijanja djece. Nema silovanja, ma šta ti uradim nebete, ubijaš oni koji su to uradili, protiv njih se boriš, protiv njih. I hvala Allahu, na televiziji mogu prikazati samo rovove i tranšeje mrtvih i ubijenih četnika i ustaša. Ne mogu ni za drugu pogledati. Ako je to zločin, onda smo mi svi zločinci. Onda svi zločin koji se borili protiv toga. I ako je šteta napravljena, vezana za te ljude za muđahide, onda ja kažem odgovorno i javno, i svugdje ću to reći inšalva, onda je šteta što ne nisu došli ranije i što im je došlo više. Ne bi onda bilo toliko silovanih muslimanki, ne bi bilo toliko bešešenih žena, ne bi bilo toliko protjeranih naših ljudi muslimana, ne bi nam se takav zločin desio. Ne bi nam se takav zločin desio. Dakle, i u ratu, i u miru, i u svakoj drugoj situaciji, musliman se ponaša onako kako mu je Allah dželešanuhu naredio. Ne samo prema ljudima, nego prema drugim svjetovima, prema biljkama i prema životinjama. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte veličine islama, braći i sestre. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko od vas zasadi sadnicu, pa od nje jede čovjek ili životinja, imaće sadaku za svaki pojedini plod. Imaće nagradu za sudnjem danu. Moral islamski. A Omer radijallahu ta'ala anhu, veliki halifa muslimanski i vođa, kaže, ako koza ili deva slome nogu u Iraku, ko je kriv? Omer je kriv zato. Omer je kriv zato što nije obezbedio puteve, što nije osigurao i omogućio ljudima da žive normalno, ako ima mogućnost. I bit će pitan zato na sudnjem danu. Ne boji se Omer Haga, ne odgovara pred nekakvim sudovima koji su farsa prava, koji su laž, zasnovani na nemoralu i na prevari, nego se boji Allaha, gospodara svjetova. I kad je sam, i kad je u društvu, takav je odnos muslimana i muslimanke. E to je odgovor, braći i sestre, na pitanje zašto je dobro postalo zlo dobro. Dakle, zato što su muslimani i muslimanke odvojili moral od vjere. Odvojili moral od vjere. I kao što se kršćanka, prostitutka pojavi često puta, morate vidjeti, oni koji imaju posao sa satelitske antene, sa krstom, prostitutka, on kaže kršćanka, vjeri u Boga. Taj trend izgleda slijedi mnoge muslimanke. Nit klanja, nit izvršava, nit liči na moralnu osobu, ali u Allahu kad je pitanje tamo nekome na ruku, tamo što vidimo u Allahu. Ne prepoznaje se subhanama, dobro je kad imaš rade, ali se moraš oštiti ti moralu, nije dobro kad sam ja vjerujem. Laj rade prva, ima svoje zahtjeve, Allah od tebe nešto hoće, ne možeš kad sam ja vjerujem u Allaha. Što to znači? Allah hoće od tebe da mu robuješ istinski, radi sebe, radi svoje sreće, radi svog zadovoljstva, radi svog prosperiteta i na ovom i na budućem svijetu. E zato je nerijedan, jer ne možeš prepoznat muslimana od nemuslimana, nažalost, mnogi našim sredinama nisu muslimani, čak u većini. Molim Allah da će da nas uputi na pravi put, da nas okupi oko Kur'ana i Sunneta, da učini da budemo dosljedni sljedbenici Kur'ana i Sunneta i uzvišenog islamskog morala i da budemo uzrok upute drugih ljudi, pa da se inšala po tim vrijednostima prepoznajemo u društvu i na dunjalu i na ahiretu. Zahvaljujemo se dragom Allahu dželešanu koji nam je omogućio da se okupimo na ovom mjestu. Zahvaljujemo se što smo sa hajrom priveli u našoj večerašnjoj predavanju.
Hvala vam, Samide, na ovakvom nadahnutom govoru, na ovako lijepim riječima i korisnim savjetima. Hvala vam što ste svojim prisustvom uveličali ovaj dom.